Od prve lige Republike Srpske Kozara se oprostila u Slavjenički Šampanjac. Gradiški futbaleri su protiv ekipe Laktaša odigrali posljednju utakmicu ove sezone pred domaćom publikom, koja je završena remijem 1-1. U proljećnom dijelu takmičenja Laktašani su jedini kojima je pošlo za rukom da odnesu bod iz Gradiške. Domaćini su u 25. kolu igrali dosta mirno, tako da navijači nisu vidjeli zanimljivu fudbalsku predstavu na gradskom stadionu. U 11. minuti šansu je imao Kovačević i slobodnog udarca nije uspio iznenaditi golmana gostiju Bašu. Na drugoj strani, 7 minuta poslije, pokušava Petrović. Loptu šalje preko Kozićevog gola. Igrao se 31. minut kada je Gigović imao priliku da Kozaru dovede u vođstvo. Loptu je iz kornera izbacio Kovačević, ali je Gigović glavom nešalje u mrežu Laktaša. I Spasojević je bezuspješan 4 minute poslije. U drugom poluvremenu Laktašani su iznenadili golmana Kozića i prekinuli seriju od 13 utakmica bez primljenog gola. U 48. minuti u listu strijelaca upisao se Miroslav Aleksić i Laktaši su poveli 1-0. Tekao je 53. minut susreta kada Kozara uzvraća istom mjerom. Loptu u mrežu ekipe Laktaša glavom posjeđuje Spasojević. Do kraja susreta gosti su imali priliku da promijene rezultat. U 76. minuti neprecizan je Mučalović. Osvojiti 3 boda mogli su i domaćini, koji je centrirao loptu za Mazalicu, koji je glavom šalje preko gola. I tako je utakmica Kozara Laktaši završena bez pobjednika, rezultatom 1-1. Prije svega čestitam Kozari na zasluženo osvojenoj tituli i želim joj puno sreće u Premier ligi. Što se tiče Laktaša, danas smo došli da osvojimo jedan bod koji nama garantuje ostanak u ligi i to smo ostvarili. Zadovoljni smo što se tiče same igre. Mislim da je ekipa Kozare dozvoljavala da se još igra kvalitetnije, igrala je korektno, isto kao i mi, i na kraju možemo biti zadovoljni jedni i drugi. Pred sam kraj sezone Kozara ima 55 bodova. U posljednjem kolu Prve lige Republike Srpske, gradiški šampioni gostuju kod Mladosti iz Gacka.